Nemački ministar odbrane Boris Pistorius izrazio je potrebu za ozbiljnim pripremama u svetlu potencijalnog velikog rata u Evropi. U svojoj izjavi ministar Pistorius naglašava važnost da vojska i društvo budu u potpunosti spremni za moguće izazove koje nosi ratno stanje. Ovaj poziv dolazi u kontekstu rastućih geopolitičkih napetosti i nestabilnosti na evropskom kontinentu. Prema ministru, važno je da se svi aspekti društva, uključujući i vojne strukture, pripreme za sve scenarije kako bi se osigurala bezbednost i stabilnost. Ova izjava nije samo upozorenje na potencijalne rizike, već i poziv na akcije za jačanje odbrambenih kapaciteta i civilne pripremljenosti za sve izazove koji mogu nastati u budućnosti. Podsjetimo, nemački kancelar Olaf Scholz nedavno izjavio da ruska invazija na Ukrajinu primorava Nemačku da svoju vojsku pretvori u moćnu i dobro finansiranu borbenu snagu usmerenu na odbranu zemlje i NATO saveznik. Ruska federacija će ostati najveća pretnja miru i bezbednosti u euroatlantskom području, ocenjuje se u doktrini uz napomenu da Kina sve agresivnije polaže prava na regionalnu nadmoć. Kancelar je to poručio na političko-vojnoj konferenciji na kojoj su predstavljene promjene u strateškom razmišljanju Berlina, formulisane na 34 stranice vojno-strateške doktrine. U dokumentu se navodi da se rat vrati u Evropu te da Nemačka i njeni saveznici ponovo moraju da se suoče sa vojnom pretnjom. To je prva nova doktrina Bundesvera od 2011. godine, vremena kada je Dmitrij Medvedev bio predsjednik Rusije.